dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio televizije. Patriarh Srpski Irinej rekao je da se nada da neće doći do toga da silom mora da se vraća Kosovo i Metohija. Srpski patriarh Irinej rekao je u Nišu da smo svi dužni da dignemo glas u zaštitu Kosova i Metohije i da ako dođe do sile učinimo sve da milom ili silom to vratimo. To je naša istorija, naša kultura. Početak svega onoga velikog i trajnog u našoj istoriji, našoj kulturi. Tamo su ono najveće svetinje. Prvi svega tamo je rezidencija srpskih patrijara kao Petskoj patrijaršiji i najveće svetinje naše kulture i naše istorije. I mi to ni u kom slučaju ne možemo dozvoliti ni sebi ni drugima da Kosovo ne bude naroda kojim je pripadao od kako je se znao za Kosovo i za srpski narod. Patriarh je kazao da je sada riječ o tome da nam uzmu svetinje i da ih proglase svetinjama Kosova. Znači da se povjere narodu koji se kroz čitavu svoju istoriju trudio da ruši i pali te svetinje. Ako dođe do sile i ako sila bude tuzela, mi smo moramo učiniti sve da milom i silom to vratimo a nadamo se da nećemo biti u prilici, na, na taj način branimo, nego da će sves i savjest, oni koji odlučuju o sudbini, sudbini našoj, progovoriti u način kako treba da govori jedna probuđena i čista ljudska savjest. Patrijarh Irinaj nije krio tugu i iznenađenje povodom činjenice da je Crna Gora glasala za predlog da lažna država postane članu Neskoja. To ni jedan Sloven ne može da shvati i razumije. To je jedan atak koji je Crna Gora sama izglasala i koji neće tako lako istorija moći da opravda. To nije uradila Crna Gora, to je uradila jedna šaka ljudi koji imaju moć i vlast i rade šta hoće, smatra patrijarh. Poslije rata 1999. i raspoređivanja međunarodnih NATO snaga sa civilnom misijom i policijom Ujedinjenih nacija, Ukupno 107 srpskih pravoslavnih objekata na Kosovu i Metohiji je potpuno uništeno ili oštećeno. U Parizu je počelo više zasjedanje Generalne konferencije UNESCO na kojoj će između ostalog biti razmatrana preporuka Izvršnog savjeta za prijem tzv. Kosova u tu organizaciju. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, koji će 4. novembra učestvovati u debati o generalnoj politici UNESCO, najavio je da bi glasanje o predlogu za članstvo Kosova moglo se očekivati oko 9. novembra i izrazi optimizam da će rezultat glasanja biti povoljan za Srbiju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić obratio se pismom generalnoj konferenciji UNESCO u kojem poziva ovo tijelo da odbaci zahtjev za prijem tzv. Kosova u tu organizaciju kako bi upoznali svjetsku javnost sa ozbiljnim problemom kosmetske ostavštine koja je vrijedan dio cijelokupne civilizacijske baštine čovječanstva Napravljen je devetominutni film u kome su opisani zločini nad srpskom kulturnom baštinom od 1999. godine do danas. Nikolić je u pismu upozorio Generalnu konferenciju UNESCO i svjetsku javnost da nikakvim pritiscima Srbija ne može da se natjera da se odrekne bogate baštine na Kosovu i Metohiji. Imam povjerenje Ujedinjene nacije kojima je Srbija 1999. godine povjerila brigu nad Kosovom i Metohijom." a poštujem suverenitet svoje zemlje. Zato garantujem da nikakvi pritisci ne bi mogli da natjeraju Srbiju da prizna nezavisnost svoje južne pokrajine, rekao je predsjednik Srbije. Ministri spoljnih poslova zemalja članica NATO-a trebalo bi da se sastanu 1. i 2. decembra u Briselu, gdje će odlučivati o tome da li će biti upućena pozivnica Crnoj Gori za članstvo u alijansi, piše Pobjeda. Mitropolija Crnogorsko-Primorska obavještava javnost da su na prijevu jednog posjetioca hrama pronađene dvije bombe na javnom parkingu iza hrama. Njih je našao čuvar hrama, a policiju je o njihovom pronalasku obavijestio jedan od sveštenika koji služe pri hramu. Mitropolija je posebno kritikovala i javni servis Televiziju Crne Gore zbog, kako su naveli, netačnog i neprimjerenog izvještavanja o ovom događaju, koje je imalo za cilj da optuži crkvu da je umješana u neke protivpravne aktivnosti, što je uvijek bila i jeste neistina, kaže se u saopštenju Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Komandant specijalne antiterorističke jedinice Radosav Lješković tokom saslušanja u tužilaštvu nije otkrio imena specijalaca koji su brutalno pretukli Milorada Mija Martinovića tokom protestnog skupa Demokratskog fronta održanog 24. oktobra u Podgorici. Lješković je saopštio samo jedno ime i to komandanta posebne jedinice policije Dragana Blagojevića koji je navodno preko radio veze obavijestio Sajovce da je automobil probio policijsku blokadu iz pravca Mareze te da ga treba zaustaviti, pišu dnevne novine. Osim toga, postupanje službenika Saja u konkretnom slučaju u policiji su pravdali prethodno dobijenom dojavom da u određenim vozilima postoji vatreno oružje. Advokat Martinovića Veselin Marković tvrdi da podatak da je njegov klijent razbio policijsku blokadu nije tačan, a za to kako je naveo posjeduje i dokaze. Predsjednik Savjeta za građansku kontrolu rada policije Aleksandar Zeković navodi da je razočaran sjedočenjem komandanta specijalne antiterorističke jedinice Radosava Lješkovića koji nije saopštio imena pripadnika SAJA koji su učestvovali u prebijanju Milorada Martinovića tokom protesta DF-a. Ukoliko on to ne uradi i ukoliko se na drugačiji način preko uprave policije ne dođe do tačnih saznanja ko su bile osobe koje su na onaj način primjenjivale policijska ulašćenja, a nije su svi policijski službenici na snimku sporni, onda komandant Saja mora preuzeti objektivnu odgovornost i očekujem da ga u tom slučaju osnovni državni tužilac procesuira, zaključuje Zeković. Poslanici Demokratskog fronta neće se nikada pozvati na imunitete, niti će im ta ustavna odredba biti bilo kakva linija odbrane protiv autokratske vlasti, saopštuje lider Demokratskog fronta Andrija Mandić. On smatra da zbog toga predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić ne treba da ulaže nikakve dodate napore, niti da se izvodi farsična predstava o navodnim dugim razmišljanjima i odlukama koje će donijeti poslanici saglasno vlastitom uvjerenju. Svi znamo da to nema veze sa njima, već se radi o izvršenju naredbe crnogorskog diktatora, dodaje Mandić u saopštenju. Mandić je u Beogradu razgovarao sa Patriarhom Irinejom, koga je, kako je saopšteno, upoznao sa teškom situacijom i izazovima pred kojima se nalazi Crna Gora zbog neprihvatanja vlasti da organizuje prve poštene i pravične izbore. Patrijarh je rekao da u Crnoj Gori treba da pobijede pravda i mir i to je pravi put za prevazilaženje teške situacije u kojoj se nalazimo. Poslanik Demokratskog fronta i predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević izjavio je da je postupak koji se protiv njega i njegovih kolega poslanika iz DF-a vodi u tužilaštvu politički progon najavljen od strane Mila Đukanovića i jednog broja visokih državnih funkcionera. Nemam namjeru da se bavim time šta će da radi pravosuđe jer u pravosudni sistem nemam nikakvog povjerenja, poručuje Knežević. On istakao da ne očekuje nikakvo asistiranje i pomoć od strane predsjednika Skupštine Ranka Krivokapića. Predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić kazao je kako ta partija neće učestvovati na izborima po postojećim pravilima. To, kako tvrdi, nameće potrebu za dialogom u kojem bi trebalo da posreduje Evropska unija. Iako su neki od lidera tri opozicijana subjekta nakon razgovora sa Drobničem izjavili da će tražiti formiranje tehničke vlade koja bi pripremila izbore, Bečić je kazao da se u dialogu može iskristalizovati više modaliteta. Njemačka kancelarka Angela Merkel upozorila je na opasnost od izbijanja oružanih sukoba na Balkanu, kroz koji prolazi većina izbjeglica u slučaju da Njemačka zatvori granicu sa Austrijom. Tenzija već ima u zemljama Zapadnog Balkana i ne želim da tamo dođe do vojnih sukoba, izjavila je Angela Merkel sinoć na okupljanju svoje Hrišćansko-demokratske unije u Darmštatu. Biće poremećaja, izjavila je Merkelova, rekavši da bi takva situacija napravila pukotine između država u regionu Balkana, koje su 90. godina prošlog vijeka već bile u krvavom ratu. Mnogi stručnjaci upozorili su da će u slučaju da Njemačka kao glavna destinacija izbjeglica zatvori granicu sa Austrijom, isto učiniti i zemlje Balkana preko kojih prelazi najveći broj migranata. Evropska unija je krajem oktobra objavila da će u Grčkoj i na Balkanu biti uspostavljeno stotinu hiljada prihvatnih mjesta kako bi se zauzdala najveća migranska kriza do sada, a tokom prethodnih mjeseci, zbog rješavanja migranske krize, već je bilo napetosti između Slovenije, Hrvatske, Srbije i Mađarske. Merkelova je rekla da ne želi da bude negativna, ali je upozorila da bi se situacija brzo mogla pogoršati. Zašto na Balkanu, zašto ne u zapadnoj Evropi? Pitanje izbjeglica također unosi podjelu i u Njemačkoj. U vladajućoj koaliciji konzervativaca i socijaldemokrata koji je na sastanku u nedelju nisu uspjeli da postignu dogovor, pošto su bavarski konzervativci zatražili da Njemačko u 2015. prihvati manje od očekivanih miliona izbjeglica. Na demonstracijama desničara protiv izgradnjenog doma za migrante u Berlinu došlo je ponovo do napada na njemačke novinare, pričemu nije bilo tuče. Njemci mjesecima održavaju proteste zbog naseljavanja migranata na kojima se moglo čuti iskandiranje Merkelova u Sibir, Putinu Berlin. Ekspert za desni ekstremizam, profesor Hajo Funke, upozorio je da neobuzdano huškanje pristalica Pegida je snižava prag nasilja što bi mogo dovesti do žrtava, a slično je reagovao i šef sindikata njemačke policije, Rainer Wendt. Sada je samo pitanje vremena da se situacija u tim grupama dalje zaoštrava i eskalira tako da bude mrtvih, rekao je Funke za Tabloid Build. I šef sindikata policije Vent upozorio je da postoji prijetnja da se raspoloženje u zemlji potpuno promijeni ako savjezna vlada uskoro nestavi pod kontrolu pitanje izbjeglica. Pri više od 600 krivičnih dijela protiv izbjeglica i brojnih napada na dobrovojce koji pomažu, ne mogu se u budući isključiti ni smrtni slučajevi, rekao je Vent i zahtjevao od vlade da konačno odlučno djeluje. Švedska agencija za imigraciju prošle nedelje je saopštila da više neće objavljivati adrese prostorija za smješta izbjeglica pošto su u više od 20 požara uništene te zgrade a španske vlasti uhapsile su troje Marokanaca sa prebivalištem u Španiji zbog sumnje da pripadaju grupi povezanoj sa ekstremistima islamske države, je Špansko ministarstvo mutrašnjih poslova. Troje privedenih namiravali su da izvedu samoubilačke napade slične napadima koji su se desili na drugim mjestima u Evropi, navodi su u saopštenju u kome nisu objavljeni detalji. Španska policija od početka godine do sada uhapsila je oko 50 osumnjičenih džihadiste i njihovih regrutera. Podsjećamo, novinari britanske televizijske stanice Sky News su prilikom snimanja reportaža o migrantima na grčkom ostrovu Lesbos došli u posjed sirovog upustva za migrante koji se dijeli u Turskoj prije nego što krenu na put prema Grčkoj i Evropi. To sirovo upustvo u Turskoj štampaju i dijele organizacije koje finansira američki milijarder George Soros. I mađarski premijer Viktor Orban skoro je upravo Soros opomenuo kao glavnog krivca za migrantsku krizu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je regionu dosta ratovanja. Razumijem brigu Merkelove. Ona je uvijek pokazivala tu brigu, mi smo je razumijeli, ali smo svi siti ratovanje na ovom prostoru i daćemo sve od sebe, ne samo da održimo mir i stabilnost u regionu, već da i naši ekonomski i ukupni odnosi napreduju i budu mnogo bolji, rekao je Vučić. Članovi vlade Srbije, predvođeni premijerom, stigli su večeras u Sarajevo, gdje će sjutra biti održana prva zajednička sjednica vlade Srbije i savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Ja razumem brigu gospođe Merkel i ona je uvek brigu pokazivala i mi smo njenu brigu razumeli, ali mi smo svi siti ratovanja na ovom prostoru i daćemo sve od sebe da ne samo da održimo mir i ne samo da održimo region stabilnim, već i da naši ekonomski odnosi da sve ukupni naši odnosi samo napreduju i da budu mnogo bolji. Tako da sam siguran da ćemo razumom, racionalnim ponašanjem i tu vrstu krize koja nije laka za sve nas i sve ostale probleme moći bez velikih problema da prevazit ćemo. Hvala. Hvala. Počekujem, počekujem da sve bude veoma uspešno i da rekao bih još jedan list u tom herbarijumu dobrih stvari postavimo i da obezbedimo bolju budućnost i za ljude u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Hvala vam. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da Republika Srpska neće praviti prihvatne centre za migrante. Zato ne postoji mogućnost. Nećemo da prihvatimo ni donatorska sredstva. Neka ih prihvate oni koji su odgovorni za to. Republika Srpska to neće da prihvati, rekao je Dodik. Dodao je da postoji odluka neke institucije na nivou Bosne i Hercegovine da se kasarna zalužani odredi za te namjene i pojasnio da nijedna kasarna u Republici Srpskoj neće biti prihvatilište za izbjeglice. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov sastaće se s sa specijalnim predstavnikom državnog sekretara Ujedinjenih nacija za Siriju Stefanom Demisturijem, saopšteno iz Ministarstva inostranih poslova Rusije. Glavna tema biće politički proces u Siriji, odnosno početak realnog dijaloga između Damaska i sirijske opozicije, navodi se u saopštenju. Ranije je saopšteno da će sastanak sirijske opozicije i aktualne sirijske vlasti za rješavanje konflikta na Bliskom istoku moći da se održi već naredne nedjelje u Moskvi. Ruska strana je sastavila spisak predstavnika opozicije Sirije koji bi mogli da učestvuju u pregovorima o stabilizaciji situacije u toj arapskoj državi. Generalni sekretar Sjevernoatlantske alijanse Jens Stoltenberg izjavio je da vojne vježbe NATO-a na jugu Evrope pod nazivom Spoj Trozupca, najveće u posljednjih 13 godina, predstavljaju upozorenje svim potencijalnim protivnicima NATO-a, uključujući i Rusiju. Stoltenberg je rekao da je NATO spreman da brzo rasporedi kopnene, vazduhoplovne ili mornaričke snage ako je potrebno. A načelnik generalštaba Vojske Sjedinjenih američkih država, general Mark Milley, koji se nedavno vratio iz Kijeva, nazvao je Rusiju najvećom prijetnjom za Sjedinjene, za Sjedinjene američke države zbog, kako je rekao, posjedovanja nuklearnog oružja i mogućnosti da ga koristi. Ruske vazduhoplovne snage upotrebile su dvije Beta B500 bombe za uništavanje bunkera prilikom današnjih udara po terorističkoj grupi Islamska država u Siriji, saopštio je predstavnik tih snaga u Siriji, pukovnik Igor Klimov. Prema njegovim riječima bombe su bačene sa borbenog aviona suhoj 24. Bombe Beta B500 koriste se za uništavanje izuzetno dobro zaštićenih i utvrđenih podzemnih bunkera. One nisu bačene na gradove, nave Klimov. Ruski sirijski borbeni avioni gađali su Iraku, de facto sirijsku prestonicu, terorističke grupe Islamska država, pri čemu je poginulo 13 džihadista. Vrijeme u Crnoj Gori jutra pretežno sunčano uz povremenu malu ili umjerenu oblačnost jutarnja, temperatura od minus 5 do 10, najviše dnevno od 18 do 24 stepena, Podgorica pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko 5, najviše dnevna 23 stepena. Poštovani gledoci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.